Sabor islamske zajednice u Bosni i Hercegovini potvrdio imenovanje zamjenika Reis Uleme i muftija. Na prijedlog Reis Uleme Husein Efendije Kavazovića, sarajevski muftija Husein Efendija Smajić bit će njegov zamjenik. Smajića će zamijeniti Enes Efendija Ljevaković. Za banjalučkog muftiju izabran je Osman Efendija Kozlić, za travničkog Ahmed Efendija Adilović, za muftiju vojnog Hadis Efendija Pašalić, Salem Efendija Dedović za muftiju Mostarskog, Remzija Efendija Pitić za muftiju Goraždanskog, Hasan Efendija Makić za muftiju Bihaćkog, Ejub Efendija Dautović za muftiju Zeničkog, za muftiju Ljubljanskog Nedžad Efendija Grabus i za muftiju Sandžačkog Muamer Efendija Zukorlić. Današnja odluka, dakle, od historijskog značaja, iz prostog razloga što je jednoglasno, dakle, donijeta odluka i usvojeni su svi predloženi amandmani na Ustav islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. To je jedna stvar i ono što je vrlo značajno kada je u pitanju novi Ustav, odnosno amandmani na Ustav, je prvi član koji definiše islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini, koju čine muslimani u Bosni i Hercegovini i Sandžaku, muslimani u Sloveniji, Hrvatskoj i Srbiji. Dakle, je po prvi put imamo u definiciji islamske zajednice da se, dakle, tretira, dakle, da islamska zajednica muslimana u Bosni i Hercegovini i Sandžaku. I to je nešto što s pravom mogu reći od historijskog značaja. Nakon usvajanja i proglašenja amandmana, Reis Ulema Husein Efendija Kavazović istakao je značaj ovog velikog događaja i za muslimane i islamsku zajednicu. Ustav islamske zajednice na koji su usvojeni amandmani donijet je 26. novembra 1997. godine.